Srpski četverac u sastavu Stefan Vrdoljak, Nikola Kovačević, Luka Stojkov i Branko Lagundžić osvajač je srebrnog odličija na 500 metara u konkurenciji mlađih seniora na prvenstvu Evrope u kajaku i kanuu za juniore i mlađe seniore koje je održano od 23. do 26. juna na Adi Ciganliji. Srpski kajakaši su sa vremenom minut 22 sekunde i 538 stotih završili trku i tako zasluženo postali evropski vicešampioni. Bila mi je čast da nastupam u Beogradu na domaćem terenu, u glavnom gradu, pred domaćom publikom. Velika stvarno spektakl je bio. Pripreme su trajale od decembra prošle godine, znači to je eto, skoro 6 mjeseci. Bilo je tu mjesec i pol dana Turske, pa mjesec dana smo trenirali tamo na toj vodi u Beogradu. Znači možete reći da je bio domaći teren. To nam isto doprinulo malo uspjehu, siguran sam. Velika zasluga za uspjeh na evropskom nivou prepisuje se i reprezentativnom treneru Kajakaškog saveza Srbije Dejanu Terziću, koji je proteklih 6 nedelja radio sa kajakašima. Veoma sam zadovoljan i ponosan na rezultat koji su ostvarili momci. Srebro na prvenstvu Evrope do 23 godine je medalja koja im daje vetar u leđa. Rad je bio baziran tako što su oni izbarali svoje mjesto u tom četvercu na izbornom takmičenju za reprezentaciju na Kupu Srbije ove godine. I posle toga smo se spremali za ovo takmičenje nekih 6 nedelja otprilike, uveslavanje, treninzi, jedno propratno takmičenje, drugi svetski kup u Poznanju koje smo sproveli tako da to bude jedno skupljanje iskustva i trka pre trke u suštini koja nam je najvažnija pre ovog takmičenja. I onda je samim tim došla i kruna trenutne spreme, to srebro na evropskom. Iako su za favorite za medalju ispred naših momaka važili Česi, Italijani i Portugalci, srpski četverac je silovito i hrabro veslao Savskim jezerom i na kraju je ostavio iza sebe sve navedene osvojivši srebro zlatnog sjaja, ističu iz Kajakaškog saveza Srbije. Zlato je mladim asovima Srbije izmaklo za samo 70 stotinki, a osvojila ga je posada Poljske rezultatom minut 22 sekunde i 468 stotih, dok su kao treći kroz cilj prošli Nemci sa vremenom minut 23 sekunde i 0,65 stotih. Mi smo još iz kvalifikacija prošli u finale sa najboljim vremenom kao prvoplasirani, tako da se na neki način očekivalo da budemo u top 5 u finalu. E sad ovo drugo mjesto, mi smo dali naš maksimum, završili smo trku, pogledali smo oko nas, stigli smo drugi, emocije i sve ostalo je nastupilo povodom toga, tako da sve u svemu... Zadovoljni ste. Prezadovoljni smo, da, da, da. Ovo mi je prva medalja međunarodna i očekujem da će biti još. Pored Luke na evropskom prvenstvu boje Srbije branio je i Miloš Stojkov koji u disciplini K2 na 500 metara završio u B finalu kao osmoplasirani. Konkurencija mislim da je bila jedna od jačih na takmičenju. Zadovoljan sam rezultatom. Činjenica da smo se pripremali 2 do 3 nedelje sa partnerom iz Pančeva Danilom Žikovićem. Rezultat 8 mjesta u B finalu mislim da je trenutno bolje toga nije moglo. Nastavljamo pripreme za svjetsko prvenstvo koje će se održati u septembru. Nadam se boljim rezultatom od ovog. Sljedeća stanica srpskom četvercu je Segedin i svjetsko prvenstvo gdje ih očekuje još jača konkurencija, a nadanja naših kajakaša su da se rezultat ponovi, ako ne i da se dođe do zlatnog odličija. Početkom septembra se održava svjetsko prvenstvo do 23 godine. Imamo do tada više od dva mjeseca treninga i spremanja, tako da nadam se da ćemo podići na viši nivo malo sve oko nas i brzinu čamca i kompletnu spremu. I očekujemo da ponovimo ovo isto. Ako ne i bolje. I bolje. Na takmičenju svjetskog nivoa u Mađarskoj ekipu će pripremati i voditi također trener Terzić. Pripreme se nastavljaju već tokom sljedeće nedelje ovdje u Bečeju, skuplja se ekipa. Biće jedna izuzetna ekipa gdje će doći i stari i seniori da treniraju zajedno i mi imamo tako jednu lepu izreku, takav si kakav ti je sparing partner, tako da što bolja ekipa bude ovdje na pripremama, tako će i oni bolje i lakše napredovati jer će sami jedni druge motivisati za još bolji rad i bolji trening i trenažni proces i to će sigurno dovesti do još boljeg rezultata. Za mjesta na pobjedničkom postolju borilo se ukupno 33 nacije u 38 disciplina u dve konkurencije i preko 900 takmičara. Grb Srbije branilo 11 devojaka i 19 momaka u 27 disciplina. Treba da se zahvalim veoma velikoj i dobroj podršci Kajakaškog saveza Srbije koji je isto tako sa svih strana od trenera i od sportista na ovom takmičenju u Beogradu napravio sjajnu priču i sjajno takmičenje. Svi su hvalili organizaciju koja je bila na izuzetno vrhunskom nivou i svi su poželjeli da opet dolaze u Beograd, da mi budemo domaćini jer su se osjećali prelepo.
a takođe to i nam daje priliku da naša deca opet veslaju na domaćem terenu pred domaćom publikom, što je mnogo značilo, bili su jako motivisani i to je nešto na čemu treba ceo srpski kajak da se bazira, da napravimo i takmičenja koja će moći da gledaju i deca koja nisu u reprezentaciji, da to bude tu kod nas. Pohvalio bi takođe naravno Kajakanu klub Bečej, koji takođe izlazi u susret i daje nam podršku, oprema je sjajna, tu je uprava kluba koja radi odlično svoj posao i naravno opština Bečej. Morao bi tu da izdvojim i Daneta Mandića koji ima veoma veliko razumevanje za nas, naše potrebe i jako je velika podrška sportu i mnogo mu hvala na tome.